Aleksandar Filip, Ognjen, Stefan i Milena, ili četiri medalje i pohvala. I svi su učenici matematičke gimnazije u Beogradu i nosioci su brojnih međunarodnih priznanja. Aleksandru je ovo sedma medalja. Po čemu se razliku? Pa donosim svoje prvo zlato sa međunarodnih olimpijada, tako mi to jedno veoma, veoma lepo sećanje. Kina, pa to je najistočnije mjesto na kom sam bio, tako da je onako prilično drugčije naše zemlje. Iako mi je ovo već treći put na istoku zbog prethodnih međunarodnih takmičenja, opet se osjećam kao da sam vidio nešto novo. Zato što dolaze učenici iz potpuno drugačijih kultura. Takmičarili su se 24 ekipe iz 22 zemlje. Naši takmičari kažu da su se dobro nosili sa svojim protivnicima. Mi već jedno skoro čitavu deceniju nastojimo da se naši predstavnici pojave na tim međunarodnim takmičenjima na kojima učešće uzima omladina srednjoškolskog uzrasta i starijeg čak osnovnoškolskog uzrasta. Pripremam se za sledeću sezonu takmičenja, znači fizika, informatika, astronomija. Svi planiraju da fakultete završe u inostranstvu, ali i da se po njihovom završetku vrate u zemlju. Žele da se vrate u Srbiju, ali žele da znaju da se vraćaju u jednu stabilnu zemlju koja ima svoj sistem vrednosti, koja je bezbedna za njih i njihovu decu sutra i koja im daje mogućnost da ovo znanje koje poseduju da jednostavno upotrebe za razvoj. Učenici matematičke gimnazije do sada su osvojili preko 400 medalja. U oktobru je nova olimpijada iz astronomije, a boje naše zemlje branit će nova, mlađa ekipa. Programski odbor RTS-a usvojio je izveštaj